A kao što smo već rekli, u kliničkom centru u Nišu danas je boravila ministarka energetike i zaštite životne sredine Zorana Mihajlović. Povod za njen dolazak bilo je otvaranje gasne kotlarnice. Projektom energetske efikasnosti u 19 objekata kliničkog centra obnovljena je kompletna toplotna infrastruktura i rekonstruisan energetski sistem. Posle tri decenije grejanja na ugalj, ova zdravstvena ustanova je u rad pustila novu gasnu kotlarnicu snage 30 MW. Projekat su zajednički sproveli klinički centar, Ministarstvo energetike i zdravlja, Vlada Srbije i Svetska banka. Ovo je veliki dan za ovaj klinički centar. Mi ću vidu da kroz ovaj projekat podizanje energetske efikasnosti ne samo da smo energetski načinili efikasnim klinički centar tako što će biti smanjena potrošnja energenata od 30 do 50%, nego smo, ja mislim, učinili mnogo za zaštitu životne sredine, odnosno za ekologiju, jer klinički centar i ova kotlarnica koji su bili su jedan od najvećih zagađivača grada Niša. Osim smanjenja utroška energije i očuvanja okoline, projekat energetske efikasnosti omogućuje i bolje uslove boravka preko 2,5 miliona pacijenata iz regiona koji gravitiraju ka Nišu, ali i bolje uslove za rad za oko 3300 zaposlenih u ovoj ustanovi. Nekoliko godina je trajala cela priča, 19 objekata kliničkog centra, svi objekti koji se nalaze ovde su kompletno termoizolovani s polja, urađeni su prozori novi, sve je završeno, ostalo je još što smo razgovarali danas, da, i to smo iskazali kao želju, da rešimo i Knez selo i Toponicu, on i naš deo što je to, tako da će biti kompletirani vrlo brzo. Radovi u kliničkom centru koštali su oko 4,5 miliona evra. Sredstva su na osnovu garancija Vlade Srbije obezbeđena preko kredita Svetske banke. Ovo je najbolji primjer postizanja boljeg kvaliteta života u kliničkom centru za pacijente, ali i za osoblje. Za manje novca, jer će umjesto da se zagreva atmosfera, novac služiti za veći kvalitet rada ove zdravstvene ustanove. U kliničkom centru rekonstruisano je i 15 podstanica, tako da će se na istoj mreži energentima napajati i stomatološki fakultet i studentska poliklinika. U budućnosti na isti cevovod planira se i priključenje medicinskog fakulteta i sportskog centra Čair.